Mještani Drage i Vrbe potrebna dokumenta odnedavno mogu podići u novim prostorijama mjesne kancelarije u novoizgrađenoj školi u Dragi. Uslovi rada u novoj zgradi znatno su kvalitetniji u odnosu na prethodni objekat u kome su bili smješteni. Mjesnu kancelariju u Dragi danas su obišli i načelnik opštinske uprave Sadrija Goruždić i načelnik odjeljenja za opštu upravu i društvene djelatnosti Adnan Šehović. Ovo je jedan veoma dobar prostor, adekvatan za ove uslove. Meni je drago što imamo ovakvu mjesnu kancelariju. Naš cilj je da u narednom periodu obezbedimo računare po svim mjesnim kancelarijama u skladu sa novim zakonom matičnih knjiga, gdje će trebati da se unose podaci u centralni sistem, odnosno u centralnu bazu Republike Srbije, sve u korist građana, tako da će svaki građanin može da uzme izvod ili neki drugi dokument bilo gdje da se nađe. Znači, nama je želja da obezbedimo adekvatne uslove u svim mjesnim kancelarijama na području opštine Tutin. Kao što vidite, to smo danas ovdje u Dragi odradili, zahvaljujući našim ljudima, lokalnoj samoupravi. Tako da su ovo stvarno jedni fenomenalni uslovi za rad našeg matičara ovdje. I želim još da upoznam građane, da je naš cilj da naši radnici profesionalno obavljaju svoj posao. Moj cilj je znači zadatak da u tome uspem, da u korist građana radimo. Ono što slijedi u narednom periodu isto bit će nova sistematizacija. U skladu sa tim će matičari i šefovi mjesne kancelarije dobiti neka nova zaduženja. Kao što se tiče pomoć lokalnoj poreskoj administraciji, naplati poreza u popisu imovine, socijalne karte svakom domaćinstvu. I još jednom ponavljam, znači sve u korist građana zbog kojih postojimo i funkcionišemo u lokalnoj samoupravi. Ja već 14 godina radim i da su to bili dosta loši uslovi za rad prvo u onom starom domu, pa smo onda privremeno bili useljeni tamo, s time da lokalna samouprava uz pomoć građana je organizovala se da školu radimo u selu Draga. To smo počeli sa projektom 2003. godine, gde je ogromni projekat, velika škola sa 1800 kvadratnih metara, gde je opština dala velika sredstva od strane nje. Ona je prvo učestvovala u izgradnji škole sve do ukrovljenja. S time da je tu skoro jedna polovina sredstava uložena od strane opštine. Posle preko našeg resornog ministra, doktora Ugljanina, ministarstvo je dalo stolariju za školu i kasnije se uključili naši ljudi, donacije iz Turske, tako reći, kad će rečeno opština Pendik, koji su izdvojili dosta dobra sredstva za malterisanje, struju i tako neka još daljih radova. Obzirom da smo opet stali da predstavlja donacije, opština se uključila ponovo i ona je odradila u zadnje vreme grijanje, keramiku, sanitariju i to što je bilo potrebno da bi se uselili. S time, znači, ovde je otprilike opština sa 2/3 učesnik, ministarstvo jednim delom naši donatori iz Turske. To je taj dan koji smo čekali, evo doživjeli, upravo se zahvaljujem prvo predsjedniku opštine, načelniku opštinske uprave, da smo doživjeli da su onakve uslova uđemo u veoma savremenu kancelariju, gde ćemo u buduće moći da budemo prisutni internetu, elektronskom vođenju drugih primjeraka knjiga i tako sve što je potrebno, što uklapa sa savremenim svijetom, tu je na domak nama sad. I ja nemam reći, već reći zahvalnosti za sve koji su dali doprinos da doživimo ovako nešto. Pored mjesne kancelarije, u nove prostorije također u školi izmještena je i zdravstvena ambulanta.